Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju uhapsili su DS, 51 godina iz ovog grada, zbog postojanja osnove sumnje da izvršio krivično delo nasilničko ponašanje i MĐ, 33, takođe iz Vranja, usumnjičenog za krivično delo teška telesna povreda. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Vranju, policija će protiv trojice muškaraca starosti 42, 24 i 21 godine podneti krivičnu prijavu u redovnom postupku zbog postojanja osnove sumnje da su izvršili krivično delo teška telesna povreda, dok će protiv još jednog muškaraca starosti 24 godine biti podneta krivična prijava za krivično delo laka telesna povreda. Sumnja se da su MĐ, 42-godišnji, 24-godišnji i 21-godišnji muškarac 13. oktobra ove godine u jednom kafiću u Vranju nakon kraće rasprave fizički napali 24-godišnjaka i naneli mu teške telesne povrede. DS i njegov povređeni 24-godišnji sin su potom seli u Ford i počeli da se voze po gradu. Potom je DS vozilom kojim je upravljao, kako se sumnja, udario 42-godišnjaka koji se sumnjiči da je prethodno napao njegovog sina. Zatim su izašli iz automobila i, kako se sumnja, tupim predmetima napali 42-godišnjeg muškarca i MĐ, koji je pobegao u jednu pekaru. Po nalogu zamenika tužioca osnovnog javnog tužilaštva u Vranju, DS i MĐ je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužilaštvu.